31 godinu poslije sa ove vremenske distance, koje su najvažnije poruke koje se moraju uputiti, uglavnom predsjednicima države, budući da je država prilično spora? Vidite, danas je 31 godina od jednog od najznačajnijih datuma u novijoj istoriji grada Tuzle, grada kada su naši hrabri policajci, pripadnici stanice javne bezbjednosti Tuzla svojom hrabrošću čestito, časno i dostojanstveno odbranili građanke i građane grada Tuzle, odbranili na desetine hiljada izbjeglica koji su tada boravile u našem gradu Tuzli, odbranile javnu imovinu, državnu imovinu, imovinu svih građana i stvorile preduslove da se u Tuzli i Bosni i Hercegovini formiraju brigade koje će u periodu od maja 1992. godine do kraja 1995. godine dostojanstveno graditi sve građanke i građane Bosne i Hercegovine. Veoma značajan datum, ono što je bitno istaći jeste istina, pravda i pomirenje. Ono što je bitno, istina i pravda su nam veoma značajne za dokazivanje prošlosti, za dokazivanje da se u Tuzli nije desio zločin, da se oni koji su se časno i dostojanstveno odbranili nisu zločinci. To smo dokazali i u Beogradu na jedan teži način, gdje je dugi niz godina naš sugrađanin Ilija Jurišić branio svoje dostojanstvo, svoju čast, a samim time branio i dostojanstvo i čast svih građanki i građana i Tuzle i Bosne i Hercegovine. Nakon dugogodišnje borbe dobio je tu bitku i dokazao da nije kriv. Tim dokazom dokazao da 15. maja na Brčanskoj Malti nije počinjen zločin od strane pripadnika stanice javne bezbjednosti Tuzla, čime je stavljena tačka na pitanju dokazivanja lice građanki i građana grada Tuzla.